Očekuje se da će ovaj decembar biti topliji u odnosu na temperature koje se očekuju za ovo doba godine. Srednja decembarska temperatura bit će od 2 do 5 stepeni, a na planinama od minus 2 do minus 1 stepen. Oko nove godine, tačnije od 27. decembra, počeće prvo da pada kiša. Kasnije će preći u sneg i formiraće se snežni pokrivač. Sneg će prema prognozi padati i 30. kao i 31. decembra. Nacionalni sektor za klimatske promjene Republičkog hidrometeorološkog zavoda napravio je ranu najavu kakav nas decembar očekuje. Prema njihovoj prognozi, u celoj Srbiji očekuje se topao decembar. Broj mraznih dana, kada minimalna temperatura bude ispod nule, u decembru u nižim predelima bit će u intervalu od 14 do 20 dana, dok se na planinama očekuje da broj mraznih dana bude veći, tačnije od 19 do 25 dana. U decembru možemo očekivati i ledene dane, kada je temperatura i tokom čitavog dana u minusu, i to od 3 do 6 ledenih dana, a na planinama od 9 do 14 dana. Meteorolog Nedeljko Todorović objašnjava da će vreme u decembru biti promenljivo. Vreme u decembru će biti čas suvo i toplije, čas hladno sa kišom i snegom. U hladnim danima bit će temperatura oko nule. Prvo će počinjati da pada kiša, pa sneg. Onda će se zadržati nekoliko dana hladno. Nakon toga će dolaziti topliji period. U tim danima možemo očekivati da će temperatura biti u intervalu od 7 do 12 stepeni Celzijusa. I tako će se vreme smenjivati čitavog decembra, kaže Todorović. Debeli minus koji nas je zatekao prošle zime ne bi trebalo da se ponovi u predstojećoj sezoni. Prema najavi Nacionalnog klimatskog centra Republičkog hidrometeorološkog zavoda, ova zima će biti blaga. Očekuje se da će biti od 30 do 60 mraznih dana u nižim predelima, a na planinama od 60 do 80 dana. Međutim, broj ledenih dana ove zime neće biti veliki. Po prognozi, možemo očekivati samo 8 do 15 ledenih dana tokom ove zime, i to u nižim predelima, a na planinama od 25 do 45 ledenih dana. Procenjuje se da će biti od 32 do 40 dana sa padavinama, dok će na planinama biti i do 50 dana.